Ono što je na prvom mestu su preporuke vlade Republike Srbije kada su u pitanju zaštitne mere i mere koje će uticati da bi se zaštitilo zdravlje građana Vranja. To je na prvom mestu. Sve ostalo se u toku su pripreme i izrada plana. Mi se jednostavno moramo pridržavati toku. Nekih većih okupljanja neće biti. Evo, još uvijek nemamo saglasnost i nemamo instrukcije da pozorište, primjera radi, krene sa radom, ali galerije će početi sa radom. Krenut ćemo od početka juna već sa nekim manjim izložbama, sa određenim brojem prisutnih u galeriji. Naravno, ukoliko se desi da u toj prostoriji budu u tom trenutku, već taj broj ispred će se sačekati, što nije nemoguće. Već smo se, čini mi se, navikli na ova situacija, nas je navikla na to. Nekako smo u kontaktu sa Narodnim univerzitetom se već načelno dogovorili da se na otvorenom i sajam knjiga održi. Sve što je na otvorenom će u smanjenom kapacitetu će se održati. Ono što nam još dodatno diktira tempo realizacije najavljenih manifestacija, manifestacija koje smo mi navikli u prethodnom periodu da realizujemo u toku leta, je i budžet koji je u ovom periodu u određenoj meri smanjen u odnosu na plan. Tako da u skladu sa prilivom sredstava u budžetu, tako ćemo i praviti planove od mjeseca do mjeseca, a kažem opet, vraćam se na početak, u skladu sa situacijom na terenu, kako se bude odvijalo, tako ćemo se i mi ponašati. Meni je jako žao, je maj mjesec, najljepši period možda u godini. Mi smo prošlu godinu u ovom periodu imali maj mjesec muzike je jedna od manifestacija koja traje tokom celog mjeseca, bit će realizovan najverovatnije na jesen, pomerit ćemo. Neće biti maj, bit će neki drugi mjesec, ali eto, bilo bi lepo da se realizuje. Ali mi je izuzetno žao za Dečji festival. To je 15. maja, bio prošle godine u Gradskom parku sa izuzetno velikim brojem dece, sa koncertima, sa raznoraznim dešavanjima u parku gde su na jednom mestu bile sve institucije i roditelji, baki, deke, najmlađi. To mi je stvarno u ovom trenutku žao, ali opet kažem, zdravlje naših građana, zdravlje dece pre svega naših građana je na prvom mestu, pa se i mi moramo ponašati u skladu sa tim. Sve ostalo, ono što nam bude situacija dozvolila, naravno da smo tu i da ćemo se aktivirati onda kada situacija bude dozvolila za to. Što se tiče dešavanja javnih, za vreme pandemije i za vreme vanrednog stanja je pozorište preko YouTube-a emitovalo predstave utorkom i petkom, tako da smo imali priliku da ih pratimo. Imali smo priliku da čujemo grupu Izvor, one su se preko putem društvenih mreža oglasili svojom numerom. Tako da je bilo, evo, Trubači su nam se oglašavali putem društvenih mreža. Ko je onako bio na, opet, internetu, kažem, tokom vanrednog stanja, je mogo nešto da proprati, a od 1. juna, zdravlje Bože, uradit će se plan za svaki mjesec po na osob u skladu sa situacijom. Tu nam je i projektno sufinansiranje određenih manifestacija koje se projektno finansiraju i one će biti u nekom delu korigovane, sve u skladu sa prilivom sredstava u budžet i u skladu prevashodno sa merama koje su na snazi.